izleti neku četku kilo mesa, ne pa se muči, pa muči, ne bi se četila. Ogledni logor, gdje ste stavili, ne mi da biti imaš tek. Posle njega. Gdje pa, gdje su imali, tako zvani jevački logor. Gdje su birali, genetika šta se dešava, ali pa genetika na nivou Darwina, direktno kršanje gene, nego kršanje, sabiranje vrsta. To su htjeli da naprave u Turskoj, da vide šta može da naprave sve putera. Su skurali sve ove, recimo, Slovene, Skandinavce, ne, muče muškarce, imaju visoko i visoko. Visoki, niski i plavko. I želi da ih mešaju, to znači sa Arabijom koji su kao rasa, oni je nikad rezultat, ne vidim, 5 godina imali te muškarce, a vladali čovjek, žene su prijavali da idu tamo, gdje bude imali prave djece. Rodilo se na hiljade i hiljade, na stotine hiljada djece, mešaju se ovo, gdje će vladaju sa uvek, da se naprave selekciju, vodu i su evidenci koji su uništili. Ali su ostali su neki dragovi. Puniti recimo prepu, tu je Araba koji su stavili, ali ako idemo na rok pametni i popušta, svi ste budale, majke mi rođe. Ma ko popušta? Popustite kad udari spam jednog i okrenemo za jebanči, pa onda 2-3 komentara za jebanči i onda ponovo počnete. Majke je. Ja, ti u Americi, u Brazilu, u Argentini. Kako je to u Brazilu? U Americi završao se i bolno vrijeme.